Prvo prijatelje stare sportske rivale, rukometni klub, prvo prijatelje društvo iz Zagreba. Pa evo, ostavimo aplauzom,
numer 1, sam program, że swój prymon. Thank you.
Thank you.
12 milionów za zakup tego gestu, więc tam zapisz, bo to by było tak rezultaty 8 państw. Żadnych nie było, nie było, 9-13.
Thank you.
Thank you.
szczytny fans. Thank you.
Thank you.
Come on.
Slavonec, 4 pogoda, 54 minuta u toku, Zagreba, 12 pogoda, prednost, 3 rezultat, 19, 31. Thank you.
još 50 sekundi do kraja ove utakmice, evo nećete zamjeriti da vam bude pokažem šta to drugog našeg oca očekuje u nastavku sezone. Već je suprotno odac je na prvu utakmicu dobila kvalifikacija za Ligu Evrope protiv Norveškog Fjelderupa, premaš je u Ligu 18. ovog mjeseca, dakle u nedelju. Gostovanje u Novom Sadu 25.